Dobar dan, u Dnevniku 1, ja sam Mitja Tahrvić, a evo i izdvojeni sadržaj emisije. U fokusu opet deklaracija usvojena na Svesrpskom saboru u Beogradu. Koliko opasnost za cjelovitost Bosne i Hercegovine donosi njena realizacija. Jedan od potpredsjednika vlade Republike Srbije nedavno otvoreno priznao da je počelo ujedinjenje Srbije i Republike Srpske. U Tuzlanskom kantonu promovisane infografike o 9 heroja odbrambeno-oslobodilačkog rata. Da imaju priliku pogledati u njihovu fotografiju, pogledati u njihovo lice i pročitati o njihovom herojstvu koje su oni dali za odbranu ove države. Građani Tuzle ponovo bez grijanja zbog kvara u termoelektrani, petog od početka sezone. Problemi su takvi kakvi jesu, ali isto tako znam da kolege iz termoelektrane Tuzla rade sve neophodne radnje kako bi se ovakvi problemi spriječili u budućnosti. Održan šesti kviz znanja iz oblasti sigurnosti u saobraćaju. Kviz je jedna od stvari koja će im pomoći da trasiraju sve naučene vještine. Sutra pretežno sunčano. Nakon posljednje rasprave u Vijeću sigurnosti Ujedinjenih nacija o situaciji u Bosni i Hercegovini, u fokusu opet deklaracija usvojena na Svesrpskom saboru u Beogradu. Koliko opasnost za cjelovitost Bosni i Hercegovine donosi realizacija ove deklaracije? Da li je to put za stvaranje nacionalnih teritorija na starom kontinentu? Ideologije o jednom narodu u jednoj državi još žive, iako su njihove tekovine krvave. Što je, nažalost, u dobroj mjeri potvrđeno i već počinje da zaživljava kroz dokument na Svesrpskom saboru, deklaracija o srpskom jedinstvu. I taj dokument postaje sve operativniji. The deputy prime ministers. Jedan od potpredsjednika vlade Republike Srbije nedavno otvoreno priznao da je počelo ujedinjenje Srbije i Republike Srpske. Ovo je mapa puta za implementaciju ekskluzivnih nacionalnih teritorija u Evropi. I opet kažem da su predlagači osuđeni sudom uspostavljenim u ovoj zgradi. Nakon što je predsjednik entiteta RS Milorad Dodik po ko zna koji put omalovažio sud Bosni i Hercegovine, iznio svoj privatni stav koji postaje zakon u entitetu RS o tome da se moramo vratiti na izvorni Dayton, reagirali su iz Udruženja žrtava i svjedoka genocida, ali i pokreta Majke enklava Srebrenice i Žepa. Podsjetili su na više činjenica na osnovu koji se da zaključiti da više odredbi Daytonskog mirovnog sporazuma nije ispoštovano, a da značajan dio odgovornosti za to snosi upravo Milorad Dodik. Netom po završetku rata spriječen na način da su ljudi ubijani, da niko do danas nije odgovarao za ta ubijstva, zatim da se ljudima i danas oduzima imovina na prostoru entiteta Republika Srpska, što je gore od apartheida, da se ljudima, odnosno našim povratnicima, bošnjacima i đacima, oduzima pravo na izbor jezika i niz drugih stvari koje se odnose na sam izvorni Dayton, kako ga naziva predsjednik entiteta Republika Srpska. Tako da smo jednostavno morali reagirati jer prevazišlo je svaku mjeru njegovo ponavljanje, nepoštivanje institucija Bosne i Hercegovine. Nažalost, u ovih 18 godina od kada se vodi između ostalih Milorad Dodik, mi smo došli u poziciju da se borimo da ušte opstanemo, a kamoli da razmišljamo o nekim evropskim integracijama ili na boljem životu koji nam konstantno predstavlja, u suštini nas urušava. U Tuzli su danas promovisane infografike heroji odbrambeno-oslobodilačkog rata i žene dobitnice ratnog priznanja Zlatni Ljiljan. Infografike će u narednim danima biti distribuirane u sve osnovne i srednje škole na području Tuzlanskog kantona. Nosioci aktivnosti su vlada Tuzlanskog kantona i dva resorna kantonalna ministarstva. Kako bi naša mlada generacija, što je u stvari intencija i ove vlade i ovog ministarstva, što veći broj dakle, svih projekata prenositi i realizirati kroz mlade ljude, dakle da oni svojim prisustvom svjedoče o borbi naših heroja, o herojstvu žene Bosanke koja je dala nemjerljiv doprinos u ratu u Bosni i Hercegovini, dakle da oni svakodnevno imaju priliku pogledati u njihovu fotografiju, pogledati u njihovo lice i pročitati o njihovom heroju koje su oni dali za odbranu ove države. Ne smijemo dopustiti da mladi ljudi stiču znanja o odbrambeno-oslobodilačkom ratu preko internet platformi, društvenih mreža, YouTube-a i slično.
jer na taj način mogu steći pogrešan narativ. Mi moramo kroz sistem da naše mlade ljude učimo o našoj prošlosti, moramo da ih učimo da o prošlosti razmišljaju kroz činjenice i ovo je jedan od načina da do toga dođemo. Ovo je projekat koji Memorijalni centar Sarajevo započeo prije neke dvije godine. Mi smo već ove infografike postavili na području kantona Sarajevo i Bosansko-Podrinskom kantonu. Smatramo da je ovo osnovna misija na naše institucije, da prenosimo znanja i informacije mlađim generacijama o časnoj borbi armije MUP-a Republike Bosne i Hercegovine, o 9 heroja oslobodilačkog rata, isto tako 13 heroina, dobitnica Zlatnih Diljana. Želim reći da je Tuzlanski kanton zaista mnogo radio na polju kulture, sjećanja i baštinjenja, dakle, borbe i svega onoga što je donio odbrambeno oslobodilački rat 92. 95. Kad uzmemo činjenicu da smo donio zakon o najvažnijim događajima, ličnostima na području Tuzlanskog kantona, da smo evo prije nekoliko godina, dakle u sistem obrazovanja, dakle omogućili da učenici uče o tom periodu, možemo sigurno reći da smo napravili veliki iskorak. Ima dovoljno objavljenih radova o ženama učesnicama Armije Republike Bosne i Hercegovine, međutim to nije dovoljno, nema u nastavnim planovima i programa. Jedan pokušaj je učinila i ekipa koja je pisala monografiju Drugi korpus Armije Republike Bosne i Hercegovine, gdje su između ostalih i obrađena ova pitanja koja mi danas tretiramo ovdje na ovom mjestu, dakle heroja oslobodilačkog rata i žena učesnica i pripadnica Armije Republike Bosne i Hercegovine. Tuzlaci danas bez grijanja. Iz centralnog grijanja Tuzla kažu zbog takozvanog iskakanja blokova u termoelektrani. Kažu i da se situacija stabilizuje. No podsjećamo da je od početka sezone grijanja zabilježeno čak 5 sličnih kvarova u termoelektrani Tuzla, zbog čega su radijatori u zgradama bili hladni. U jutarnjim satima smo dobili obavijest da će doći do zastoja u snabdijevanju toplinskom energijom. Trenutno 14 sati vrši se stabilizacija. Dobili smo ponovo energiju na izlazu iz elektrane u krugu i trenutno je stabilizacija u toku. Ja mislim da ćemo do nekih 5-6 sati imati već tople radijatore u gradu Tuzla. Ja mogu govoriti o ime centralnog grijanja Tuzla. Smo mi u toku ljeta vršili remontne aktivnosti na proširenju kapaciteta vrelovodne mreže, na sanaciji dotrajale mreže, na zamjeni dotrajalih zapornih organa, na rekonstrukciji toplinskih postanica i mislim da smo uradili 90% onog što smo planirali. I mi smo apsolutno spremni za sezonu. Trenutno imamo probleme u termoelektrani Tuzla, ali isto tako, mislim, problemi su takvi kakvi jesu, ali isto tako znam da kolege iz termoelektrane Tuzla rade sve neophodne radnje kako bi se ovakvi problemi spriječili u budućnosti. Ministarstvo trgovine, turizma i saobraćaja Tuzlanskog kantona organizovalo je 6. kviz znanja iz oblasti sigurnosti u saobraćaju i saobraćajne kulture. Priliku da uče imali su danas učenici srednjih škola. Pokazuju interesovanje za ove teme, a u prethodnom periodu kroz edukacije se radilo i sa predškolskim uzrastima. Porast saobraćajnih nezgoda kako na našem kantonu, tako i u Bosni i Hercegovini, krucijalno je dakle pojačati intenzivirati aktivnosti obuke učesnika u saobraćaju, posebno mladih ljudi koji trebaju dakle da budu oni koji će upravljati motornim vozilima i kao pješaci, kao najslabiji učesnici u saobraćaju, bitno je da imaju ovakav vid aktivnosti i jedan vid naobrazbe i stručnog usavršavanja. Dakle, kviz je jedna od stvari koja će im pomoći da trasiraju sve naučene vještine. Nakon znači ovog današnjeg održavanja kviza znanja koji ima znači edukativni takmičarski dio, sutra ćemo upriličiti posjetu u Luci Brčko, znači jednu stručnu edukativnu ekskurziju sa ciljem da evo srednjoškolci znači koji imaju usmjerenja saobraćaja vidi kako funkcioniše jedan saobraćajni objekat, znači Luka Brčko, koje su to prednosti vodnog saobraćaja u odnosu na ostale vidove saobraćaja i to pokušavamo svake godine. Prošle godine smo ih vodili u autoceste Federacije Bosne i Hercegovine, prije toga u najveću kompaniju za oblast transporta u centru Transu Sarajevo.
tako da pokušavamo, znači, kroz ovaj i današnji kviz znanja i kroz edukativne posjete, znači, nakon kviza znanja, da educiramo što više, znači, te najranjivije učesnike u saobraćaju kako bi preduprijedili broj saobraćajnih nezgoda. Normalno je da mi upišemo ovu školu iz razloga što mi moramo da znamo više. Mi smo autoritet nekoj djeci koja ne idu, mislim, u ovu školu, nisu spremni na ova događanja. Gdje kad dođemo, mi prvo slušamo te neke stvari koje su već prije dešavale i samim tim učimo na tome. U saradnji Ljekarske komore Tuzlanskog kantona i Doma zdravlja Tuzla sa radom je počela bazična škola ultrazvuka u ginekologiji. Pohađat će 7 polaznika iz Federacije Bosne i Hercegovine. Potreba za usavršavanjem u ovoj oblasti je izuzetno neophodna, naglašeno je danas. Prijedsjednica Ljekarske komore Tuzlanskog kantona Lila Mešalić kaže da je ehografija trenutno najviše korištena dijagnostička tehnika u ginekologiji i opstetrici ili porodiljstvu. S obzirom na specifičnost struke, savremena ginekologija i opstetricija danas su nezamislivi bez ultrazvučne dijagnostike i dobro obučenih ginekologa za korištenje ove metode. Škola je koncipirana tako da traje mjesec dana i da sedmicu dana imaju predavanja od strane zaista eminentnih predavača, a onda 3 sedmice praktičan rad i na kraju naravno ispiti, dodjela certifikata i zajedničko druženje. I ovo je prilika, s obzirom da ima iz raznih krajeva federacije polaznika, ovo je prilika i da se bolje upoznamo. I ja se nadam da će polaznici otići sa zadovoljni, to nam je cilj. O značaju usavršavanja govorile su i polaznice škole iz područja Federacije Bosne i Hercegovine. Svima nama baš znači što je, evo, konačno u Tuzli ponovo pokrenuta škola ultrazvuka, zato što je nama ovo i u sklopu specijalizacije zapravo obavezna edukacija, a do sada se moralo ići, jeli, van Bosne i Hercegovine kako bismo dobili certifikat uopšte o znanju ultrazvuka. Očekivanja su velika jer i spisak samih predavača, profesora na koji će držati vježbe i obećavajući, tako da zaista se radujem svemu. Ovo je zaista jedan odličan vid edukacije, jer do sad smo imali mi i moje kolege koji smo išli smo 2-3 dana na raznorazne edukacije, ali ovo je nešto što traje mjesec dana, prva sedmica samo teorija i onda 3 sedmice vježbe, gdje zaista očekujemo da ćemo dosta toga naučiti od naših učitelja, nastavnika i da ćemo imati odlične rezultate. Direktor Doma zdravlja Tuzla Samir Mačković je zadovoljan organizacijom i saradnjom 2 ustanove. Polaznicama škole je zaželio sretan i uspješan rad i izrazio nadu da će ovakva vrsta obuke biti kontinuirana. Pored kliničkog centra mi smo na kantonu jedina ustanova koja ispunjavamo uslove da možemo na kraj krajeve na nazivu naše ustanove, se kaže nastavna ustanova, ispunjavamo uslove i mi koristimo ono zato što ispunjavamo uslove da se u našoj ustanovi obavlja takav edukacija i škola. Nastava u bazičnoj školi ultrazvuka u ginekologiji i opstetriciji, odnosno porodiljstvu, izvodit će se na najsavremeniji način uz teorijske i praktične časove. Dnevnik 1 je završen, detalji slijede od 19 sati. Do gledanja.